vjerujem da je to ono što nas najviše sve i zanima. Dakle, prema prvim rezultatima popisa 2021. godine, ukupan broj stanovnika u Republici Hrvatskoj iznosi 3.888.529 stanovnika. Što se tiče broja kućanstava, on iznosi 1.438.423 kućanstva. Što se tiče broja stambenih jedinica, on iznosi 2.350.444 stambene jedinice. Usporedimo li podatke sa konačnim podacima popisa iz 2011. godine, vidimo da je broj stanovnika smanjio se za 9,25%, odnosno za 396.360 stanovnika. Što se tiče kućanstava, broj kućanstava smanjen je za 5,31%, odnosno za 80.615 kućanstava, a što se tiče stambenih jedinica, njihov broj je povećan za 4,61%, odnosno za 103.534 stambene jedinice. Ako pogledamo podatke na razini Republike Hrvatske, odnosno po županijama, vidimo da je najmanji pad ostvaren u gradu Zagrebu, 2,54%, to jest 20.073 stanovnika. Zatim slijedi Dubrovačko-neretvanska županija, u kojoj je broj stanovnika smanjen za 5,47%, to jest 6.706 stanovnika, te u Zadarskoj županiji, gdje je taj pad 5,69%, odnosno 9.677 stanovnika. Najveći pad broja stanovnika bilježi Vukovarsko-srijemska županija, gdje je broj stanovnika smanjen za 19,54%, odnosno za 35.083 stanovnika, zatim Sisačko-moslavačka županija sa padom stanovnika od 18,49%, odnosno 31.890 stanovnika, te Brodsko-posavska županija, gdje je zabilježen pad broja stanovnika za 17,53%, to je 27.793 stanovnika. Ovo je grafički prikaz zapravo Republike Hrvatske, gdje krugovi predstavljaju proporcionalan broj stanovnika prema popisu iz 2011. godine. I ako preklopimo to sa podacima iz popisa 2021. godine, to izgleda ovako i vidimo da je zapravo najveće smanjenje broja stanovnika da bilježe Vukovarsko-srijemska županija, Sisačko-moslavačka županija, Brodsko-posavska županija itd. Što se tiče broja kućanstava na razini Republike Hrvatske, dakle on također bilježi pad od minus 5,31%. Najveći pad broja kućanstava bilježi se u Sisačko-moslavačkoj županiji, minus 14,70%, to je 9.202 kućanstva. Zatim Vukovarsko-srijemska županija sa minus 11,83%, to je 7.225 kućanstava, te Ličko-senjska županija sa minus 11,23%, to jest 2203 kućanstva. Što se tiče najmanjeg pada broja kućanstava, on se bilježi u gradu Zagrebu, gdje je pad broja kućanstava minus 0,92%, to je 2791 kućanstvo. Zadarska županija sa minus 1,18%, odnosno sa 711 kućanstava, te Splitsko-dalmatinska županija sa minus 1,54%. Što se tiče broja stanova, on je povećan u gotovo svim županijama i najveći rast broja stambenih jedinica je zabilježen u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, 12,54%, to je 8.113 stanova, u Šibensko-kninskoj županiji sa 11,75%, to je 10.813 stanova. Pad broja stambenih jedinica zabilježen je u 4 županije, najveći pad zabilježen je u Sisačko-moslavačkoj županiji. Dakle, od 2011. do 2021. godine broj stanovnika smanjio se za više od 10% u 12 županija, broj kućanstava smanjio se za više od 10% u 5 županija, dok je broj stambenih jedinica povećao se za više od 10% u 4 županije.
Da još jednom rezimiramo, od 2011. do 2021. godine broj stanovnika smanjio se za 396.360 stanovnika, odnosno za 9,25%. Broj kućanstava smanjio se za 80,615 kućanstava, odnosno za 5,31%, dok se broj stambenih jedinica povećao za 103.534, odnosno za 4,61%. Smanjenje broja